Antikorupcioni tim Srpske demokratske stranke je sazvao ovu preskonferenciju kako bi iznio svoj stav o najnovijim dešavanjima po pitanju fabrike Glinice Birač iz Zvornika. Svjedoci smo da se oglasila vlada Republike Srpske i da je rekla da su podnijeti izvještaji protiv direktora Aluminije i direktora Mehanike kao i članova upravnog odbora. Znači, ono što mi smatramo iz antikorupcionog tima Srpske demokratske stranke da je upitno da li su samo Litvanci krivi za iznošenje milijardi 200 miliona konvertibilnih maraka iz Republike Srpske. Imali smo mi dosta hvalospjeva i Aleksandra Džombića i aktuelne vlasti u prethodnom periodu da nema afere po pitanju fabrike Glinice Birača. Evo, svjedoci smo šta se dešava. Evo, ja pitam ovom prilikom i vladu Republike Srpske i visokog predstavnika Milorada Dodika, Zorana Stevanovića i sve ostale koji su vezani za ovu aferu i koji su direktno odgovorni za pljačku stoljeća u Zvorniku. Šta je sa Balkan Investment bankom? Da li tu ima krivaca? Zašto je to postala mašina za pranje para? Zar je moguće iznijeti milijardu i 200 miliona maraka iz Republike bez znanja Agencije za bankarstvo, bez znanja Poreske uprave, bez inspekcijskih službi? Šta je radila vlada Republike Srpske? Šta se dešavalo sa ekipom Saveza nezavisnih socijaldemokrata koji se nalazi unutar firme i koji pljačka 20 godina ovu firmu? Također, moramo da navedemo, znači da prestanu Milorad Dodik i svi odgovorni da se prave naivni, da ne znaju za ovu aferu šta se u stvari dešavalo tu. Znači, mi im poručujemo s ove pozicije da ne gledaju samo dobit Glinice trenutnu, nego da moraju da pogledaju šta je sa 7 godina pljačke, šta je sa neplaćenog plina, šta je sa neplaćene struje, šta je sa nevraćanja kredita Energolinije, šta je sa poreza, šta je sa neisplaćenih plata. Znači, dosta smo hvalospjeva čuli, ništa po ovom pitanju definitivno nije urađeno i mi moramo da kažemo da fabrika Glinice Birač prema dobavljačima ima 200 miliona, oni ne mogu više da hljeba nabave ovde, nabavljaju hljeb na Sokocu jer im više ovde niko ne da to. Mat Pan trenutno nabavlja hljeb za fabriku Glinice Birač. To je sramota, a ovde slušamo hvalospjeve. Mi ovom prilikom iz Srpske demokratske stranke i antikorupcionog tima želimo da poručimo i Miloradu Dodiku i Zoranu Stevanoviću i vladi i svim odgovornim akterima pljačke stoljeća da će 2014. godine Srpska demokratska stranka da se vrati na vlast, da će svi oni koji su omastili brke o fabriku Glinice Birač morati da odgovaraju, znači završit će u zatvoru, bit će im oduzeta imovina i bit će vraćena narodu i radnicima. To je sve što mi imamo da poručimo u ovom momentu i do tada vidimo se.